Save srpskih udruženja u Federaciji BiH uputio je kantonalnim gradskim i opštinskim vlastima u Sarajevu inicijativu za vraćanje predratnih naziva ulica. To je, kažu, test na kojem će partije koje ističu multietničnost pokazati da li su Srbi dobrodošli u glavnom gradu BiH. Za sada se ističu udruženjima, Srbi povratnici u Federaciji nisu osjećali bezbedno zbog diskriminacije i opstrukcija. Trg 10. Krajiške narodno-oslobodilačke udarne divizije, koja je sa Romanijskom brigadom 6. aprila 1945. oslobodila Sarajevo, preimenovan je u Teheranski. Obezvrijeđene su i zasluge jednom od oslobodilaca, Peru Kusoriću, a i Vojislavu Kecmanoviću, predsjedniku ZAVNOBiH-a. Što stranke u federaciji se ponose i diče antifašizmom kao tekovinom, a sve antifašiste i ljude koji su oslobodili Sarajevo su pomeli sa ulica Sarajeva. Ne možete doći pred vječnu vatru i staviti vijenac oslobodiocima Sarajeva da ne kažete ko su ljudi koji su oslobodili Sarajevo. Ne bi se moglo, a ni smjelo, kaže Radanović, manipulisati ni popisom iz 91. i podsjeća da Ustav Federacije upravo po tom popisu Srbima obezbjeđuje pravo i na zapošljavanje. Popis iz 91. im je sveto pismo kada je u oblasti popune doma naroda. Trenutno MUP kantona Sarajevo u svom sastavu ima od 329 zaposlenih 10 Srba. Ni od Srba kojima je popunjen federalni dom naroda, Srbi povratnici u federaciji ne očekuju zaštitu. Zašto ne bi ljudi koji autentično žive u sredinama i žele da zastupaju neko od povratnika? Povratak Srba u federaciju, kažu, nije sprečavala politika ostanka u Republici Srpskoj, već suptilne administrativno-pravne opstrukcije od manipulisanja sa vlasništvom nad imovinom pa do navodne neisplativosti elektrifikacije srpskih sela. Srpsko naselje Smoluća, opština Lukavac, prve posle ratne godine, slovom i brojem 2000 ljudi na popisu je bilo i izrazili su želju da se vrate. Sve su učinili da se nijedan Srbi ne vrati. Savez srpskih udruženja u Federaciji BiH iznosi podatak da u sve jednoj opštini u Federaciji postoji bar po jedno srpsko selo u koje se niko nije vratio, kao i da je 80% srpske imovine devastirano nakon rata.